zaboravi izreku da će ti umrijeti majka ako ubiješ pticu. Mladi Nikšića su još jednom pokazali da se udruženim snagama mnogo toga može ostvariti, pogotovo kada je riječ o humanim djelima. U cilju prikupljanja financijske pomoći za Danila Golubovića i njegovu porodicu, u prostorijama omladinskog kluba Nikšić Savez za sport i mlade okupio se veliki broj pjesnika, ali i muzičara i vokalnih solista. Kako ističe Milica Zvizdić, izuzetno je zadovoljna rezultatima i odzivom učesnika. Zbog velikog odziva učesnika imamo podijeljene u dvije grupe. Prva grupa će nastupiti u 17 časova, druga grupa odmah nakon toga. Pored učesnika koji prvu grupu čine 10 mladih, drugu grupu 12 mladih, imamo i muzičku pratnju koji su učenici gimnazije Stojan Cerović kao i učenici muzičke srednje škole Dara Čukorila. Glavnu ulogu u manifestaciji imali su članovi književnog kluba Poenta Poetika javne ustanove Zahumlje, koji su većinom govorili autorske stihove. Dugogodišnja članica kluba Isidora Jeramaz navodi da je izuzetno ponosna na činjenicu da se cijeli grad okupio oko zajedničkog cilja. Ovakve aktivnosti smatram da su bitne isključivo zbog toga što dižemo svijest nekim ljudima, to je moje mišljenje, i uvijek kad su ovakve situacije u pitanju Nikšić se rado odazove i izuzetno sam ponosna na cijeli grad zbog toga, pa makar i ovako u sitnom prostoru da nas je dosta koji žele bolje sutra svima, ne samo za humanitarne pomoći. Milena Bojanić ispred Unified kluba Naša škola ekonomska kaže da je od suštinskog značaja da se mladi ljudi bore jedni za druge, jer je jedino tako moguće prevazići prepreke sa kojima se suočavaju. Mi smo se dakle večeras organizovali tako da Unified klub bude dio ovog programa zajedno sa književnim klubom Poeta Poetika i omladinskim klubom. Ono što je bitno jeste da je ispred Unified kluba veliki broj volontera učestvovao u ovoj akciji, ne samo oni koji su večeras ovdje, već svi oni koji su učestvovali od 18. do 22. januara. Bitno je naglasiti da su naši profesori također uzeli učešće u ovoj akciji, profesorica Milica Kovačević, Dijana Jokić i Branka Vukotić, i jednostavno nekako naš cilj je bio da uzmemo učešće u ovoj akciji prvo da bi pomogli našem sugrađaninu Danilu. To je dakle neki cilj, a onda naravno da sutra na ulici ne bi bili prepoznati samo primarno po tom našem talentu, već eto da nas prepoznaju kao ljude, kao mlade osobe koji itekako mogu da doprinesu ovom društvu, jer mislim da se uvijek i sami možemo organizovati, posebno kad su akcije ovakvog tipa u pitanju. Mi smo svi ovdje večeras sa velikom željom da pomognemo Danilu i radujemo se njegovom brzom oporavku. Počasna gošća poetske večeri bila je istaknuta nikšićka pjesnikinja, književnica i profesorica francuskog jezika Gordana Sarić. Podsjećamo, Fond za zdravstveno osiguranje Crne Gore pokriva sve neophodne troškove putovanja, operacije, liječenja i boravka Danila Golubovića, pa će prikupljena sredstva biti opredijeljena za druge troškove koje će imati Danilo i njegova porodica.